Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar. Večerašnju temu ću posvetiti inicijativi vraćanja obaveznog vojnog roka u Srbiji. O tome se priča već posljednjih pet godina, a već 14 godina mi nemamo obavezno služenje na vojnog roka. Mišljenja su u javnosti podeljena, kao i uvek oko svake teme. Neki kažu čuju se ponovo ratne trube u Srbiji, a neki misle da je ovo preko potrebno i da muškarac zapravo nije muškarac ako nije išao u vojsku. Ovoj temi ću večeras razgovarati sa svojim gostom, gospodin general Milorad Stupar, bivši načelnik uprave pešadije vojske i predsjednik Udruženja ratnih dobrovoljaca Srbije u periodu 1990. do 1999. godine. Dobro večer, dobro bi došli. Jesam li sve rekla, jesam li nešto zaboravila? Dobro večer, pozdrav vašim gledovacima i dozvolite mi da kao po običaju pozdravim svoje ratne veterane. Pa naravno, ovdje u Staroj Pazovi ih ima. Ima i ovdje sam čest gost kako na tribinama, tako i u privatni posjetama. Sjajno. E, zašto se čekalo, moram odmah da vas pitam, e, ovoliko da ova tema postane ozbiljna? E, vi ste 2006. godine penzionisani, 2010. je ukinuto obavezno služenje vojnog roka. Pre emisije smo razgovarali, vi ste svojim autoritetom, dakle, iskoristili ste tu priliku da utičete da se to ne dogodi, ali ipak to se dogodilo 2010. Pa, posle 5. oktobra na čelo države, nažalost, došli su ljudi koji nisu sagledavali potrebe bezbednosti, bezbednosti zemlje u smislu njene odbrane, već su gradili vojsku i sistem odbrane u funkciji da jednog dana što pre uđu u NATO savez. Velika je razlika, u organizaciji vojske, ako ste branite samostalno sa saveznicima ili ako ste član nekog vojnog pakta. Ako ste član nekog vojnog pakta, onda izgrađujete deo oružanih snaga koje su potrebne i koje hvale tom paktu. A kad, kad branite svoju zemlju s snagama, onda morate razvijati sve rodove i sve službe i razvijati sistem odbrane koji garantuje vašu bezbednost. Ja sam se nalazio u to vreme na čelu uprave Pešadije vojske. To je jedna osnovna uprava u generalštabu. Nosio se obuke, nosio se oružane borbe. To je kraljica rata. I kad sam vidio gde to ide, kuda to ide, mislim da mi nije bilo mesto u sistemu sistema odbrane. Međutim srpski narod je imao tragediju da sistemom odbrane u tim godinama sistemom odbrane rukovodi kao ministar odbrane i kao predsjednik države Srbije Boris Tadić koji je doveo generale koji su ga slušali, koji su izvršavali u operaciji Ćuran razbijanje borbene moći vojbene moći vojske. O tome sam više puta govorio. Došla su vremena promjena u Srbiji, došlo je novo državno i vojno rukovodstvo. Koncept je sada drugačiji. Mi smo odlukom Narodne skupštine proglasili vojnu neutralnost vojna neutralnost ne podrazumeva da ćemo se sami, ne daj Bože, boriti ako zatreba, podrazumeva i sklapanje određenih saveza u slučaju agresije i potrebe za odbranu, odbranu zemlje. Na osnovu vojne neutralnosti koju je Narodna skupština proglasila, pa pošto se radi o ratu, a rat je najsloženija i natra, najtragičnija e, pojeva u ljudskom društvu, taj, e, taj, to ratovanje, taj otpor oružane borbe se mora razraditi i kod svih zemalja, pa tako i kod nas sa određenim doktinarnim i normativnim aktima. Mi smo došli u situaciju da promijenimo najvažniji dokument strategijski pregled odbrane, da umjesto ulaska u NATO pak, tako je bilo želja 5. oktobaraca, pređemo na vojnu neutralnost i na taj način promijenimo smisao i organizaciju ne samo vojske, već kompletnog sistema odbrane. Dolaskom prije godinu i pol dana novog ministra odbrane, restornog ministra Vučevića, mi smo u potpunosti završili kompletiranje svih doktrinarnih i normativnih hakata i izdali smo belu knjigu, belu knjigu odbrane. U toj beloj knjigi odbrane, da vašim gledalcima pojasnim, da to je opredeljenje države Srbije u ponašanju u međunarodnim odnosima, kakvu politiku odbrane vodi, koji su odbranbeni interesi Republike Srbije, koji su bezbednostni rizici za Republiku Srbije, kakav je sistem odbrane, kakva je vojska kao kičma toga sistema. Bela knjiga pokazuje naše opredeljenje da smo po politici miroljubiva zemlja, znači mi smo zemlja koji vodimo miroljubivu politiku i ne tražimo ništa od drugih, ne prisvajamo ništa što je tuđe. Jedino što želimo da odbranimo ono što je naše i da ostvarimo slobodu i razvitak srpskog, srpskog naroda. Upravo ta Bela knjiga je dokaz poštenog odnosa u međunarodnim okvirima Republike, Republike Srbije. Nema ništa skriveno. Skrivene su određene tajne koje se tiču planova upotrebe, plan, dugoročnog planiranja o, sistema, nabavke sistema, ali one osnovne stvari su iznešene ovdje u Beloj knjizi. Ja bih molio vaše gledovace ne samo da pročitaju i da je vide, već, već i da objašnjavaju da je naša zemlja e, se opredelila za miroljubivi suživot sa svima na Zapadnom na Balkanu i mi smo opredeljenja ne za rat, već smo protiv rata. I ja kao general koji znam šta je rat i koji sam ratni dobrovoljac, volio bi da moji unuci nikad ne budu ratni dobrovoljci i da ne budu ustvarjeni borci, da gradimo mir. Ali mir u ovim uslovima sada u svetu je nemoguće ostvariti ako niste borbeno moćni, ako niste jaki da svojom spremnošću za obranu svojih ognjišta, svojih gradova, svoje zemlje, Svoje, svoga naroda u funkciji odvraćanja od bilo kakve agresije. E, opredeljenje Srbije je da ostane vojno neutralna. Evo iz ovoga malo prešto ste rekli, možemo da zaključimo da je dakle bivše vlasti, na čelu sa tadašnjim ministrom odbrane, bilo u cilju tako da Srbiju uvede u NATO ne, pakt tako. i da oslabi vojsku, što je što malo i uradila, da, mislim prilično sad je i modernizovano posle godina, ali prosto cilj je bio da bude na izdisaju. Pa vidite, kad, vi, kad smo mi proglasili vojnu neutralnost, da biste bili vojno neutralni, trebaju i drugi da vas priznaju da ste vojno neutralni. Vojna neutralnost podrazumeva i takav sistem odbrane, takve borbene mogućnosti da vas poštuju, jer upravo vojna neutralnost pokazuje vam da, da vi nećete nekoga napadati i da gradite svoju vojsku, svoj sistem odbrane u smislu odvane svog naroda i svoje države, ali ta vojna neutralnost podrazumeva i takozvanu kooperativnu bezbednost koju smo mi ovde naglasili u Beloj knjizi. Kooperativna bezbednost podrazumeva da se sarađujemo sa svim ostalim državama i organizacijama u smislu razvijanja regionalne saradnje. Upravo Bela knjiga je ta koju nudimo saradnju sa ostalim državama i sa ostalim NATO, NATO savezom i drugim savezima. Znači, vojna neutralnost podrazumemo da ste borbeno moćni, a da ste kooperativni zato što ste uvaženi od partnera. E sad, da biste bili vojno neutralni i da biste imali, imali ovaj moć odvraćanja, mi morate razviti neki koncept odbrane. Republika Srbija i njeno rukovodstvo državno i vojno se je opredelilo za takozvani koncept totalne odbrane. Šta podrazumeva koncept totalne odbrane? Podrazumeva da se u funkciji odbrane teritorijalnog integriteta, vojne neutralnosti, slobode i bezbednost svakog građanina u Srbiji razvijate takav sistem odbrane da svaki subjekat u društvu ima određenu ulogu i zadatke u odbrani zemlje. Da kako nosi od tog sistema otpora u totalno odbrani je vojska, vojska Srbije. Ali ona nije sama tu. Ona je tu sa svim ostalim subjektima u društvu. Jer savremeni rat nije samo oružana borba. On je više dimenzionalan i često puta govorimo o hibridnom ratu. U tom hibridnom ratu sigurno je da postoje vojni, i nevojni otpori e, vojska pruža vojne otpore ali postoje i segmenti da vi se suprostavljaju eventualnoj agresiji suprostavljate se i nevojnim nevojnim sredstvima a često puta zemlje moćne zemlje u želji da ostvare svoje ciljeve ne u krajnjoj nuždi koriste vojne vojne metode i vojne napade već oni to pokušavaju nevojnim s neobjavnim sredstvima koje podrazumijaju psihološko propagandna dejstva, sankcije, dovođenje i mešanje u političke odluke jedne zemlje i dovođenje na vlast ljudi koji slušaju slušaju moćne zemlje. Upravo govorim o tome da totalna odmrna podrazumijeva i vojna i nevojna sredstva i uključivanje cjelokupnoga, cjelokupnoga društva. I sad smo došli do ključnog vašeg pitanja. Ako smo se opredelili za vojnu neutralnost, koncept bezbednosti kooperativne, totalni koncept totalne odbrane, onda ne postoji društvo u svetu koji razvija koncept totalne odbrane, a da nema obavezno služenje vojnog roka. Upravo obukom građ širokog građanstva, znači svi koji su zdravi, i mu muškarci i žene, stvarate obučenu bazu, obučenu bazu za pružanje otvora kako vojnim i tako nevojnim sredstvima. Znači, obučeni građani Srbije služit će prvo za popunu profesionalne vojske. Znači, posle osnovne obuke odlazit će i skladaće ugovore i bit će profesionalni vojnici. Deo njih će biti u rezervnom sastavu kao pasivna rezerva ili kao aktivna rezerva. Iz te baze obučenog građanstva popunjavaće se civilna zaštita. Iz te baze građanstva obučenog građanstva popunjavat će se jedinice milicije u MUPU. I s te baze će se popunjavati svi ostali društveni subjekti gdje je potrebno vojno, vojno znanje. Mi imamo veliki propust što već 13 generacija, ovo je 14. godina, počinje da nemamo obučene ljude za sistem, za sistem odbrane. I šta je to dovelo? Dovelo je do opadanja borbene sposobnosti, sposobnosti vojske Srbije. U čemu se to ogleda? Prvo, Ogleda se u tome da su naši sadašnji rezervisti, aktivne i pasivne rezerve, već ljudi koji su prešli preko 45, 45 godina. Uh, za vojsku je veoma važan taj biološko, biološko vreme jer vojnik je najbolji u prvom pozivu, a to je od 20 do 30, 30 godina. To je jedan moment. Drugi moment je što smo mi, odvajanjem značajnih financijskih sestava, vojsku Srbije opremili sa novim borbenim borbenim sistemima. Ti novi borbeni sistemi, sistemi nije isplativo da to obučavamo sa ljudima koji imaju već 45-50 godina. Novi borbeni sistemi traže mlade ljude, mlade ljude koji će iz tih borbenih sistema izvući sve taktičko-tekničke karakteristike na savremenom bojištu. Primera radi, mi smo godinama ovaj, imali sistem upravljanja vatre sa plašetama i čiodama, Sada se to rade veštačka inteligencija, kompjuteri, gdje se mladi ljudi daleko brže, brže osposobljavaju. Nekad je za otvaranje vatre trebalo minut do 15 minuta, sada je to, se radi u sekundama. I to se vidi na bojištu 21. veka, pre svega na vatre na, na prostoru Ukrajine. Sljedeća stvar koja je, koja je veoma bitna pored podmađivanja rezervnog sastava, pored uh, podmađivanja nabavke borbenih sestava je nešto što se zove iskustva iskustva iz ratova u Siriji, u Ukrajini, po svega, gdje se koncept malih profesionalnih vojski gubi. Države se vraćaju na masovnu vojsku, baš zato što imajući u vidu mogućnost borbenih sistema, i sistema za izviđanje, prikupljenje obještenih podataka. Jednu teritoriju ne možete držati sa malim sa malim snagama, potreba je više snaga radi kontrole, kontrole teritorije, ne samo u tehnici, tehnici i minama, već i sa ljudskim, ljudskim faktorom. I zato se u konceptu e, projektovanja budućih oružanih sukoba u 21. veku vraćamo na masovnu, masovnu vojsku. Sve ovo što ja govorim, govorim na osnovu toga kad govorimo o oružanoj borbi u ratu, jer mi moramo da se procenjujemo kakvu vojsku i kakav sistem treba da razvijamo za eventualne sukobe, što ne znači da prizivamo rat. Pa eto, mi smo, javnosti se pita zašto sada uvođenje vojnog roka, iako je ministar Vučević rekao da je procena bezbednosti situacije be... takva. To, to je sad ovo zadnje pitanje. Znači, e sad... mi govorimo Nas i o vojci. Znači, mi govorimo o vojci kakav bi trebala da izgleda ne samo naša vojska, već i vojska u drugih zemalja koji, mm -hmm. koji brane svoju zemlju. Kod Srbije je specifično nešto što se mi nalazimo Na zapadnom Balkanu, okruženi sa e, NATO zemljama i što s, protivno svim međunarodnim pravnim aktima i rezolucijama nam otimaju jednu šestinu naše teritorije, odnosno autonomnu oblast Kosovo i Metohiju. Znači mi imamo nešto što se zove najveći bez, bez, bezjednosti rizik, a to je secesija, separatizam u našoj našoj državi. Ja ne kažem da se spremamo da oružanom borbom vratimo autornu pokrajinu pod oklinjem Republike Srbije. Ja sam zato i stalno podržavam i govorim da je ovim uslovima, kao što sam rekao, okruženje NATO, snaga, boravku kvora, rezoluciji 1244, osnovno sredstvo državnog i vojnog rukovodstva mora biti diplomatija. Diplomatija zasnovana na međunarodnom pravu poštivanju jedinih nacija. Dakle, ali ta naša diplomatija mora i za sebe imati nešto što se zove moć, kako privrede, tako i sistema odbrane, odnosno vojske. Jer bez jake privrede, bez sistema jake vojske nismo ozbiljni igrači na međunarodnom međunarodnom planu. Upravo svojom spremnošću moramo diplomati dati snagu da vratimo autonomnu pokrajinu Kosovo i Metohiju u sastav Republike Srbije. Ovo govorim zato što se što su izuzetno povoljni uslovi za tako moje jedno razmišljanje. Jer, evo jednog primjera za vaše gledalce. Veoma je neprijatno da vam dođu ljudi iz dela zapadnih zemalja moćnih zemalja u Beograd i našem predsjedniku kažu kako država Srbija treba da poštuje teritorijalni integritet Ukrajine. Da. Država Srbija javno to deklarisano izjavila i naš predsjednik da mi poštujemo teritorijalni integritet Ukrajine. I rekli smo da je Ruska Federacija izvršila agresiju i to smo rekli. Ali Drugo je pitanje. Vi dolazite u zemlju gdje oduzimate jednu šestinu teritorije i ne poštujete teritorijalni integritet integritet naše zemlje. Upravo dešavanjima 1990. godine i na tom bombardovanjem Republike Srbije, odnosno Srbije i Jugoslavije u to vreme, narušeno je međunarodno pravo i je, narušeni su principi Ujedinjenje nacije to narušavanje međunarodnog javnog prava 99. godine odrazilo se na kompletnu međunarodnu zajednicu i najvažnije što najviše smeta zapadu dalo Putinu takozvanu kosovsku kartu jer naprosto Ruska Federacija na čelu sa Putinom često puta to javno govori kako ste vi mogli 99. godine da odsepite Kosovo i Metohiju, zašto on to ne može da uradi u Donbasu, zašto on to ne može da uradi u nekim drugim delovima Gruzije i tako dalje. Upravo mislim da da je to nešto što nas to nam daje snagu da mi se izborimo za naš teritorijalni integritet i celovitost zemlje, jer nemoguće je u međunarodnom pravu da pravite nekakve razlike ili postoji međunarodno pravo ili ne postoji. Jer Upravo nepoštivanje međunarodnog prava dovelo je da sada mi u svetu po ocjeni moga tima imamo preko 51 oružani sukob što između jakih država pravog rata što je Ukrajina i Rusija do malih sukoba niskog intenziteta, do sukoba narkoklanova i svega što se dešava. 51 sukob je trenutno na, u svetu. Ali samo jednostavno, Ukrajina je tražila od Rusije, zapravo Ukrajinci su tražili od predsjednika Putina da ih zaštiti. Da li se tu može baš pričati da je reč o agresiji? Moram da se vratim na to. Jako jeste rečeno i tako je deklaracijalno da je to u stvari agresija, ali da li je baš Manite, tako? pripadamo narodu koji, koji prvo treba da žali da su ta dva braska naroda došla u takav jedan, jedan sukup. U jedan sukup gdje su dva slovenska naroda krvovo vode borbu gdje su više, nisu hiljade mrtvi, već sto hiljada. A jeste li vidjeli kako Ukrajinci gaze srpsku zastavu? Znači, danas ne, e, svuda ne, ali mi gledano principijalno, po međunarodnom pravu, sve države imaju međunarodno priznate granice. Kogod pređe preko međunarodno priznati granica, on je agresor. Da li je to opravdano ili nije opravdano, ali... Mi naš princip je ne ne to je nama to je nama naša karta. Mi moramo da priznamo autoritet međunarodno međunarodno priznati granica, međunarodno priznati granica. Mi ne možemo da ostupimo od toga principa jer bi u tom situaciji došli do problema sa našim teritorijalnim integritetom. Bez obzira što mi poštujemo i ukrajinski i ruski narod. Ali da savjetujem vaše građane, ono što želim da kažem, da se mi malo izmaknemo iz tih sukoba, da mi gledamo naše dvorište i da pustimo da oni veći igrači oko toga doga raspravljaju. Mi se moramo kao mala zemlja, ponosita, slobodarska, koja je uvijek bila na pravoj strani istorije, da se držimo međunarodnog prava. On kaže, nepovredivost, međunarodno priznati granice. Pa eto, pomenuli ste Kosovo, a Hil je dao zeleno svetlo o Prištini, to jeste zapad za kupovinu protiv tenkovskih mina u sred cele ove priče o vraćanju vojnog roka <kuh> u Srbiji, pa negdje to sve deluje kao provokacija, namerna. Pa to je dokaz, dokaz osijonosti ponašanja velike sila, jer ne shvataju da se svet, svet menja. Upravo pokazuje da da oni veliki koji su donijeli rezoluciju 1244 po kojoj je trebalo izvršiti demilitarizaciju Kosova i Metohije na prostoru Kosova i Metohije po rezoluciji 1244 može da bude samo jedna oružana sila to je KFOR nikako druga vojna organizacija i sad vi imate u na Kosovu po nikomome ustavu takozvanom ustavu Uh, nemate kosovsku vojsku, imate kosovsko-bezbedosne snage. I da vašim gledovacima objasnim, te kosovsko-bezbedosne snage imaju zadatak uh, pomoći civilnom stanovništvu u slučaju nepogode. One imaju pravo Dobro. da nose samo kalibar do 12-7 mm, što je opravdano i što treba da postoji za svaku teritoriju, pa i, i na prostoru Kosova i Metohije. Međutim, od proglašenja nezavnosti jednostrane od 2008. godine, mnoge zemlje koje su priznale, ne, mno, ne sve, već deo zemalja je priznalo nezavisnost i oni, i oni rade na saradnju sa državama i pokušavaju da od kosovsko-bezbednostnih snaga naprave kosovsku vojsku. Koji su tu problemi? Prvo, po ustavu njihovome nemoju da imaju kosovsku vojsku, a da bi promenili ustav, oni moraju imati dve trećine svojih delegata da glasaju za to, ali manjinska lista mora sa dve trećine da glasa da bi se promenilo ustav. Međutim, oni nisu to mogli da sprovedu zbog otpora srpske liste, pa su reorganizaciju Kosovskoj bezbednosti snaga od 2018. do 2028. godine posveli pod zakone, tri zakona, organizaciju ministarstva i vojske, tako da oni vrše reorganizaciju po zakonu mimo mimo ustava. I sad dobijamo situaciju da se te kosovsko bezbednostne snage pretvaraju na naše oči, pored kvora koji se pravi pod znacima navoda luda, ne vidi, to pravi se vojska. U čemu se sastoji to što se dešava na Kosovu? Dešava se da je napravita jedna formacija ne snaga za pomaganje civilnom društvu, već čisto vojska. Ta kosovska vojska, pod znacima navoda, ima četiri operativne komande kopernu vojsku, ima ovaj, š, logistiku, ima š, doktrinu i školovanje, obuku i ima takozvanu nacionalnu gardu. Najopasnije su ove dve dve strukture, ta komanda Koprne vojske koja je razmeštana u istoku, ima tri, tri puka, tri puka vojske četnog sastava koji su opremljeni pored ovoga, pored oružja 12-7 mm, posjeduju i lako oklopljeni transportere i postoji sistem minobasača i haubica. Sad, šta je suština u tome? Da, ti lako oklopljeni transporteri, promjenom nosača na njima, može se prinovati od kalibra dozvrnog 12.7 u sisteme za protivoklopnu borbu i za protivvazuhupljenu uh, protiv borbu. Dakle, primjera radi... Osnovnim transporterem je Kobra, turski transporter. On sad na sebi ima na oružanje 12,7 mm teški mitraljez. Promenom tih nosača od 3 do 5 sati možete staviti protivoklopni sistem ili američki ili, ili, ili turski. I imate sistem za borbu protiv, protiv tenkova Ili da stavite sistem protiv avionskih raketa. Dakle, mogućnost transformacije je dosta dosta veliki. Pored toga, pored 12-7 mm, oni u puku, u puku za podršku imaju i 60, 82 i 120 mm. Imaju transporter Vuran, imaju samohodne minobacače, imaju haubice 105 mm. I sve se to pod plaštom, pod plaštom uh, gledanj, kor koji bi to trebao da razoruža, on to gleda i, i ovaj, na neki način odobrava. Svu obuku pomažu četiri države koje su koje su praktično nezamjenljive u stvaranju kosovske vojske. Prvo je to sjedni američke države. Oni vode kompletnu organizaciju i obuku u u u, u, u bazi Bonstil. Satbevanje najviše vrši Turska. Turska obuku obučavanje i logistiku daje Velika Britanija a posebno finansijska sredstva i opremu lišnu daje Nemačka i Hrvatska. Dakle, radi se o tome da oni ne preko NATO-a, jer NATO ne podržava formiranje kosovske vojske, nije preko kvora, već između međudržavnih sporazuma vrši se opremanja kosovske vojske. A e to Nemačka i Hrvatska isto pričaju o vraćanju obaveznog vojnog roka ovih dana, što isto nije slučajno a sad. E sad, to, proizlazi iz te priče, to, je, to je sad šira priča u smislu da završimo samo o ovoj kosovskoj vojsi za sada. Ta kosovska vojska, ima zadatak po njihovoj strategiji nacionalne bezbednosti da odbrani Kosovo od napada Srbije. I oni se spremaju za odbranu celokupne teritorije prostora ne, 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 Kosova i Metohije. Za sada sa, sa kapacitetima kapacitetima opreme koje imaju, sa ljustvom koje je obučeno, sa sa, sa onim što bi raspolagali od podrške oružanih snaga Albanije. Oni nisu ozbiljan takmac za vojsku Srbije, ali bez obzira na, na, na toga što smo mi daleko jačni, imamo iskusnije starešine i obučeniju i tehniku, ovdje morate imati u obzir da bi podrška takvom jednom sukobu na prostoru Kosova i Metohije dala, ne NATO, dala bi pojedine države kao što je Amerika, kao što je Nemačka, kao što je Velika Britanija, što bi usložilo, usložilo, usložilo našu borbu sa takim, sa takim snagama. Zato moramo biti prvo, prvo jasni da naša diplomatija mora preuzeti mnogo toga da se u jedinim nacijama što pre kvor vrati sebi, da radi one zadatke zašta je po rezoluciji namenje od rezolucije 1244. Znači mora se pokrenuti pitanje demilitarizacije prostora Kosova i Metohije. Jer ovo ne vodi ničemu do sukoba. Srbije uvijek i jeste bilo za diplomatiju. A druga strana nije bila spremna za diplomatiju, pa, u... pa ni za formiranje <kuh> zajednice srpskih opština i zapravo sve što je bilo dogovoreno ništa nije ispravljeno. Ali se sada situacija malo u svetu promenila i zato se vraćam na onu Putinovu kartu jer vidite koji su pritisi sada na našu zemlju jer kad bismo mi priznali autonomnu Kosovo Metokiju kao nezavisnu državu, tim bi se problem rešio. Onda bi oni rekli da se sa Ukrajincima. I upravo su to veliki pritisci. Upravo želi da reše tu Putinovu kartu, oni vrše pritisak na nas i to je naša želja da, da prikažemo, a i prikazali smo da mi želimo suživot sa Albancima. Znači, mi nismo država koja će eliminisati Albanci sa prostora Mislim, Kosova i Mislim ti do... da je moguće uopšte suživati sa Albanci? Kako da ne? Znači, kako da ne? Zato što jačanjem privrede, jačanjem boljeg života u Srbiji, mi, mi privlačimo te ljude koji na prostoru Kosova i Metohije loše žive. Njihova priroda je loša. Pa evo 110.000 je već otišlo sa prostora Kosova i Metohije. Dobro, ali ti su ukobi, Albanci i Srba traju i još za vreme Tita. Svi znamo šta se i tada dešava. Traju tada veku, naroda. ali da vam kažem, suština, suština je da je srpski narod, srpski narod je od bio na, na prostoru, na, srpski narod je cjenio svoju slobodu. Narod koji ceni svoju slobodu najmanje ugrožava tuđu slobodu, upravo što ceni, ceni svoju slobodu. Mi smo dali slobodu svim južnim Slovenima na prostoru Balkanskog ostava i to platili velikim žrtavama. To je istorija pokazala. A kad govorite o, o tom sukobu, znate šta, šiptari su od bili u službi Turske pa su 912. godine šte, dobili 63.000 pušaka od, od Turske da se suprostavili srpskoj armiji, pa se nisu suprostavili. Nisu se suprostavili ni u drugom svjetskom ratu, samo su bili deli delo fašistima kad su služili italijanima i nemcima, ali i sad dobio oružje od amerikanaca. Ali da vam kažem jednu stvar, moguće su život. Ja verujem u to zato što oni su svesni jačine srpskog naroda i spremnosti srpskog naroda da brani svoje Kosovo i Metokije. Oni su spremni da je to naša zemlja i znaju oni to dobro, da to nije njihovo. I kao taki, ako im ponudimo određeni razvitak i e, živ suživot, suživot kakav živimo sada u Srbiji i bolji nego što je sada, mislim da je mogu, moguć mogu suživot. A pitali ste me oko vraćanja služenja da, vojnog roka. Da, oko vraćanja vojnog roka, htio sam da vas pitam, pošto moram privoditi emisiju u kraju, da li je Srbija infrastrukturno i finansijski spremna za dakle, za vraćanje vojnog Znate roka. Znate šta, tu se sad postavljaju pitanje, pitanje nekoliko pitanja. Prvo, Prvo, vreme trajanja obuke. Vreme trajanja obuke koju mi predlažemo veterani je do 90 dana, tri mjeseca i to sam govorio četiri puta, tri puta po četiri nedelje, to je 12 nedelja, osnovna obuka šest nedelja, obuka za specijalnosti četiri nedelje i obuka jedinica dve nedelje. Generalšta bi je predložio do 4 mjeseca. Od tog vremena trajanja zavisi i odeđena finansijska stestva. Za takvu jednu vraćanje službenog vojnog rokva treba infrastruktura. Jeste, operacijom Ćuran i e, delovanjem 5. oktobaraca mnoge infrastrukturni objekti vojske su prodati, e, mnoge kastane su zapušteni, ali trenutno stanje od 2012. godine mi smo ulagali u infrastrukturu u strukturu objekata, mi imamo sada 51 e, kastarnu koja je, koja je u funkciji, imamo komandu za obuku, ona ima tri nastavna centra u Somboru, u Valjevu u Leskovcu ima specijalističke centre u Požarevcu u Batajnici u Pančevu mi smo sada da kažem svima vašim gledovacima, u mogućnosti da već 1. septembra po predlogu e, moga tima primimo nekoliko hiljada, hiljada regruta. Znači, vojska se priprema za, za, ovu, za, ovu, za, za vraćanje služenja vojnog roka, jer to nam rešava ono što smo govorili, rezervni sastav, podmađivanje rezervnog sastava, povećava odmrbene sposobnosti. Sigurno je da će to koštati državu, da će to državu, ali rekao je financija za tako jednu značajnu aktivnost kao što je odbrana zemlje, spremnost za odvraćanje od rata, za to moramo naći, naći para. I nisu to neke, neke pare, mi smo to računali od preko oko 100 miliona evra. Za to, za jednu državu, to nije to nije. Mnogo. I ne moramo mi kompletan regrutni kontingent odma, moramo da krenemo što prije. Znači i kasarne, i poligoni, i oprema, počne od da. soba do kuhinje, sve. Tako je, sve to, to, to možda. Kako je rekao ministar odbrane Vučević, to zapravo nije hotel, to su kasarne. Kasarske uslovi, ali ne ćemo ne morati ne da osavremenimo nešto, to. I mora, mora obuka. Ovdje je ključno pitanje ne. da te mlade ljude naučimo nekim veštinama koje će im koristiti u životu i da mladi ljudi shvate da ta tri mjeseca neće gubitak biti, već dobitak. I ima jedna stvar koja je veoma važna kod mladih ljudi osjeća se, ja to, ja to znam u druženju sa mladim ljudima, osjeća se ta jedna osjetljivost na to što nam rade. Znate šta, ako vi kažete teritorijalni integritet Ukrajine, a vidite utrinate ovo, pa nismo mi baš loši toliko momci. Hajde da smo i loši moji momci. A nismo baš idioti, da ne razumemo šta nam, šta nam rade. A da smo na pravom putu da se promijenilo vojište 21. veka je ovo što ste me pitali, vraćanje obaveznog služenja vojnog roka i u Nemačkoj i u drugim zemljama. Vidite, shvatili su, shvatili su mnogi da e, se svet menja i da ne biste izgubili slobodu, morate da imate jak sistem odbrane u smislu odvraćanja. Do duše, neki će praviti vojsku za napad i I tu je naša prednost, što mi ne pravimo i ne vraćamo vojsku za napad, već da branimo našu zemlju. To je ono osnovno moje pitanje, da li nas neko hoće da napadne, pa se mi sada pripremamo kako voli opozicija u Srbiji da kaže da je ovo sve napravljeno da bi se skrenula pađa sa nekakve krađe izbora. Interesantno je da oni koji su ukinuli vojsku sada strašno brinu o, o, o vojsci. Pa brinu zato u, u, ovim razgovorima treba, zato sam je naglasio da sam bio načelnik uprave Pešadije vojske što je, što je nosio sobuke u jednoj vojci Pešadija. Znate šta, mi nismo mi to doveli radi izbora, radi registracije i tako dalje. Ova bela knjiga je napisana prije šest meseci. Mi smo sagledali, ne mi, i timovi kojim ja vodim, a i pogotovo ministar Vučević koji je došao na čelo ministarstva Unije je novu energiju u smišu završetka određenih doktiranih dokumentata. Mi smo ovo planirali i bez izbora, bez izbora i jer smo procenili da dalje, dalje, dalje osposobljavanje, povećavanje borbene moći naše vojske, našeg rezervnog sastava, procena bezbednostnih rizika i prijetnji zemlji se povećavaju i da moramo učiniti jedan iskorak ka regulisanju odbrane u smislu koncepta totalne odbrane. Vi ste u staroj pazovi imali jedan skup na tu temu i general Mitar Kovač pomenjali smo i prije emisije bio sa vama, je li tako? To niste pomenuli. Mi smo prije dve godine dve godine u baš u staroj pazovi napravili naučni skup gdje smo prikazali viziju vojske 2025. 5. godine. Znači, nije ovo ideja dnevna, neće se ni završavati za jedan, dva dana. Ovo je ozbiljna stvar, ali ispred veterana želimo da poručimo građanima da se je stvarno sve planski urađeno, sve procene, sve planovi, svi kapaciteti i cijenim da bismo mi mogli već od 1. septembra da krenemo sa delom regrutnog kontingenta. Znate zašto? Zato što je ova zemlja uložila izuzetno velika finansijska sredstva u nabavku borbenih sistema. Novi borbeni sistemi traže nove mlade ljude. Ti kad spojite borbeni sistem mladog čoveka i savremenu obuku, dobijate borbenu moć jednog sredstva, jedne vojske u smislu odvraćanja. A predstavu svega je ljubav prema otržbeni tovi kao... Pa sve ćete vi od svih vojski da vidite koja je organizacija, koja su sredstva, koje su gredigrutni kontingenti. Jedino što sve zemlje sveta i sve vojske kriju kao zmija, zmija noge je borbeni moral ljudi. Jer bez borbenog morala vojnika nema ni pobede. A taj borbeni moral potiče iz naroda. Zato na kraju ove emisije da kažem, da kažem jednu stvar. Borbeni moral potiče iz naroda. Narod je nešto što, što mora imati poverenja u državu i zato molim da se po određenim nacionalnim pitanjima i interesima ne gložimo između sebe i gubimo snagu. Znači, interes slobode odbrane naše zemlje mora biti iznad svih partijskih mimiloženja. I upravo da bismo poveli narod u jedinstvo, mi smo izdali ovu belu knjigu da kažemo kako planiramo život odbranu u ovoj zemlji. I to mora biti mora biti prilika da se objedinimo i da stvorimo to nacionalno izjedinstvo i taj borbeni duh naroda iz čega će proizići borbeni moral vojnika. Moram samo još jedno pitanje. Da li će žene morati da idu u vojsku zbog ovih muškaraca koji neće? Hteti? Po konceptu koji je sad zastupljen i koji smo mi predložili, zaboravio sam reći da je to predlog veterana jer ministar Učević je tražio naše, naše predloge, ali će to ipak struka da odluči koliko Što će biti. Po našem predlogu je obavezo za muškarce za žene je dobrovoljno, ima ideja da budu jedni drugi i na kraju nisam čito vreme govorio o to što najviše napadovi takozvani član našeg ustava 45, da, prigovor, prigovor savesti. Dakle, prigovor savesti se mora prihvatiti u ovoj zemlji koja je demokratska, ali ne može biti prigovor savesti da služiš kod mame u firmi, već postoje određene formacijska mesta u vojci na kojima može se služiti bez, bez oružja, I ne možete biti čovjek koji mrzi oružje, a da bude član lovačkog društva, da posjeduje oružje. A vamo, prigovor savesti. Moramo dovesti red da poštujemo taj prigovor savesti. Ima takih ljudi, ali imamo i radna mesta u vojsi Dobro. i u javnim ustanovama gdje oni mogu da služe. I po zakonu, Koliko je služenje vojnog roka, ako je to četiri mjeseca, oni bi služili vojsku šest mjeseca. A malo je četiri mjeseca, evo ako mogu ja. E, nisam ni to objasnio. Pazite, to... osnovna obuka, a mislim smo da smo završili misli, ali morate ovo ubaciti. Osnovna cr... obuka je Osnovna obuka je kad vi obučavate do odelenja posluge, ali onda on odlazi u ratnu jedinicu i tu bude deset godina. Znači obuka se nastavlja u ratnoj jedinici, jer to je najveća greška jedna gdje smo mi imali obuku jedinice, napravimo bataljon i posto ga rastformiramo. Sad, na primjer, moj Lala iz Kikinde ode u Sombu, u nastavni centar, završi osnovnu obuku u tri mjeseca, vraća se u Kikindu, u Banansku brigadu i tu ostaje u rezervi deset godina. Znači to nije ono kad kažemo četiri mjeseca, četiri mjeseca. Nije, ne, traje, ciklo obuk, je, obuka jedinica traje. Samo gde može knjiga da se pronađe? Može se da, da se kupi u vojnoj biblioteci, a imate na sajtu Ministarstva obrane. Hvala što ste bili moj gost. Evo, mislim da smo sve rekli, ali nastavit ćemo u nekoj sljedećih emisija biće priča. Možemo ovim ovo, detaljima oko obuke, tu smo ostali malo zužni. Hvala, hvala vama, više. još jednom pozdrav veteranima. Poštovi gledalci, hvala što ste bili večera, samo prijatno večer.